U finalu turnira u malom fudbalu u Podkoponičkom selu Igroš kod Brusa pobedila je ekipa STR Trošić iz Aleksandrovca, čime je obezbedila plasma na završni turnir Jelen Kupa u Beogradu koji počinje 10. septembra. U odlučujućoj utakmici nije bilo golova u prvom poluvremenu. Za pobjedničku ekipu oba gola u nastavku postigao je Saša Jeftić, dok je mrežu Aleksandrovčana u posljednjem minutu utakmice zatresao Nenad Đokić iz Pečenjere Gmijović. Najbolji golman turnira je Ivan Nikolić iz Pečenjere Gmijović, dok je igrač STR Trošić Dušan Vuković proglašen za najboljeg igrača. Kao što smo već rekli, završni turnir Jelen Kupa na programu je u Beogradu 10. septembra, a pobedniku velikog finala pripašće glavna nagrada put u Pariz, gdje će posjetiti Park Prinčeva.